Stara fasada na Lolinoj školi ugrožavala je bezbednost đaka i zaposlenih, ali i prolaznika. Sada ne samo da izgleda lepše, tu su i novi prozori, već su i mnogo bolje toplotna i zvučna izolacija. Sledi nadogradnja na fiskulturnoj sali. Ako sve bude išlo kako treba, ako uspijemo ovih dana da prepakujemo glavni projekat koji imamo za nadogradnju dva krila škole, da prepakujemo jedan deo, da prvu fazu nadogradnje izvršimo, čime bi praktično dobili četiri nove učionice, jednu učionicu produženog boravka, da bi naši učenici opet po nekim evropskim standardima, ovi mlađi od prvog do četvrtog razreda, mogli ići i pohađati nastavu u jednoj smeni. Škola Vasa Stajić dobit će novu fiskulturnu salu i četiri učionice namenjene đacima nižih razreda. Dogradnja škola Ivo Lola Ribar i Vasa Stajić trebalo bi da počne na jesen i da se završi krajem godine. Grad Novi Sad je opredelio 57 miliona dinara iz budžeta za kapitalne investicije za tri osnovne škole. To su Dušan Radović, Vasa Stajić i Ivo Lola Ribar. Kada govorimo o školi Dušan Radović, to je u pitanju nadogradnja. Predviđeno je 22 miliona dinara, međutim škola još uvek nije obezbedila projektno-tehničku dokumentaciju i građevinsku dozvolu. Kada se steknu ti uslovi, onda će se raspisati javna nabavka za najpovoljnijeg izvođača za te radove i zatim će krenuti izvođenje radova. Kada govorimo o školi Vase Stajić, tu je predviđeno 15 miliona dinara za potrebe izgradnje fiskulturne sale i dogradnje škole. Ova škola već ima sve uslove za raspisivanje tendera, ja mislim da će ovih dana taj tender biti i raspisan i da radovi mogu krenuti odmah nakon završetka tenderske procedure, a to je negde prilike septembra meseca. Slična je situacija i sa osnovnom školom Ivo Lola Ribar. Tu je predviđeno 20 miliona dinara za nadogradnju škole. Oni takođe imaju sve uslove za iznalaženje najpovoljnijeg ponuđača za izvođenje tih radova. Jeliš najavljuje da bi u naredna 2 meseca mogla da se pribavi projektno-tehnička dokumentacija za dogradnju škole Dušan Radović, nakon čega sledi tenderska procedura. Dakle, nije realno da na njoj radovi počnu ove godine, ali kada budu gotovi, ovde će se naći novi amfiteatar, dnevni boravak i dve učionice.